Sve je spremno za otvaranje 26. internacionalnih horskih svečanosti u Niškoj tvrđavi. U takmičarskom delu manifestacije od 1. do 3. jula nastupit će 13 horova iz Srbije, Hrvatske, Mađarske, Slovenije, Turske, Republike Srpske, Makedonije i Crne Gore. Na programu otvaranja će biti izveden Mozartov rekvijem u povodu 260 godine od rođenja Wolfganga Amadeusa Mozarta. Na istom tom otvaranju učestvovaće još i dva hora, jedan niški, jedan iz Pančeva, odnosno laureata prethodnog festivala 25. Tako da će biti vrlo ovako, ajde da kažemo, spektakularno otvaranje horskih svečanosti ovogodišnjih. Poslednjeg dana takmičenja biće proglašeni pobednici, čime će manifestacija biti zatvorena. Predsjednik ovogodišnjeg stručnog žirije je naš proslavljeni autor filmske muzike Zoran Simjanović. Ulaz na horske svečanosti je slobodan. Inače, Bijenalne Niške internacionalne horske svečanosti i sadašnji naziv nose od 2002. Ranije su bile poznate kao Jugoslovenske horske svečanosti. Preteča je bio prvi festival amaterskih horova Srbije održan 1958. kada je završena namenski građena letnja pozornica za nastup horova i horsko pevanje. Na niškim horskim smotrama do danas je učestvovalo više od 450 horova iz zemlje i inostranstva, oko 320 dirigenata i čak 42.000 pevača i oko 120 solista.